Dobro vam veče i večeras iz sportske dvorane Peki u Palama sa druge takmičarske večeri festivala Stare staze 2013. Da prije svega pozdravim vas u dvorani, naše goste, prijatelje festivala i sponzore, slušaoce Radija Republike Srpske, gledaoce Televizije Republike Srpske, kao i vas koji nas pratite preko interneta i satelita, ma gdje da se nalazite. Pozdravljam i naše večerašnje takmičare koje ćete ubrzo čuti i vidjeti ovde na sceni. Nadam se da nemaju tremu jer takmičenje samo što nije počelo. Selekciona komisija festivala radila je marljivo 3 mjeseca i za večerašnje takmičenje odabrala 16 kompozicija i jedno kolo koje ćemo čuti van takmičarske konkurencije. Večerašnje takmičenje će pratiti naš stručni žiri u sastavu. Danijela Gazdić, magistar umjetnosti. Aleksandar Jošić, muzički urednik radiotelevizije Republike Srpske. I Danka Stojiljković, muzički urednik i istaknuti interpretator iz Beograda. Čas pjesmom tuge ulazi u moje snove, ko to pati kao i ja, izgubljenu ljubav zove, ko to pati kao i ja, izgubljenu ljubav zove. Ko to tamo pjeva, ko mi ne da mira, te zapjevaj onu staru što dušu dira. Ko to tamo pjeva, ko mi budi svijetu, ne zapjevaj onu staru. Bila mi je sve na svijetu. Buli, srce mi se noća spara, o te mi se iznad duše, puna tuge pjesma stara, o te mi se iznad duše, puna tuge pjesma stara. Ko to tamo pjeva, ko mi ne da mira, te zapjevaj onu staru što dušu dira. Ko to tamo pjeva, ko mi budi svijetu, ne zapjevaj onu staru. Bila mi je sve na svijetu. Onu staru, bila mi je sve na svijetu.